Desno! U glavi smo se iznećemo. To je najtanje za Bojku. Ono desno. Seta bagrenja. Vi kokar. Ne možeš vidjeti koliko je ovdje, vidi. Soma eura ćeš mi dati za ovaj snimak da ga ne pustim Srbija šumom. Gdje su sad markeri, jebem ti markere. To je taj koji vozi. Pa jebi se.